short press conference in the limited conditions after the discussion between High Representative Josep Borrell and President of Serbia Aleksandar Vučić. They will both briefly inform you about the content of the talks, and then due to the time limitations we will take only two questions. High Representative, you have the floor and you can start. President, once again, thank you very much for being here. Hvala vam puno što ste došli. Once again, thank you very much for being here. Još jednom hvala što ste došli. I am very happy that the President Vučić zadovoljan što je predsjednik Vučić prihvatio moj poziv da dođe u Brisel. As you know, the European Union, kao što znate, Evropska unija is completely committed je posvećena evropskoj perspektivi čitavog zapadnog Balkana i svakako je Srbija centar tog regiona. Zato smo danas se fokusirali na pristupne pregovore Srbije i na mogućnosti da ubrzamo te procese. Predsjednik Vučić je i se sastao sa svim zvaničnicima Evropske unije, uključujući razgovarali smo o nekoliko specifičnim temama. Pristupni pregovori treba da budu dinamičniji, ali se to može dogoditi samo ako ima više napretka na polju reforme i primjene. Želim da naglasim da Evropska unija očekuje da Srbija učini napretke na polju reformi, naročito na polju vladavine prava i slobode medija. Zahvalio sam se predsjedniku Vučiću za značajnom doprinosu Srbije na evropskim bezbednosnim misijama i znam koliko su te misije značajne. Još jedna tema koju moramo da pokrenemo i na kojoj treba da se trudimo jeste usklađenost Srbije sa našom spoljnom politikom i usklađenost sa stavovima Evropske unije i sa restriktivnim merama. Mnoge države članice zahtevaju jaču usklađenost Srbije na tim značajnim poljima. Dakle, treba nam zajednička bezbednosna politika. I najzad, razgovarali smo o dijalogu i dopala mi se posvećenost predsjednika Vučića tom dijalogu pod okriljem Evropske unije. I ohrabrujem predsjednika Vučića da nastavi u dijalogu kako bi se postigao sveobuhvatni sporazum o normalizaciji odnosa Srbije i Kosova. Neophodno je da se taj proces nastavi uprkos svim poteškoćama koje postoje. Zatim smo razgovarali o bilateralnim odnosima i naglasio sam još jednom da je perspektiva Srbije evropska. Već smo imali razgovor na tu temu u maju, dokaz za tu posvećenost jeste da u posljednjih 14 godina Evropska unija je dala gotovo 3 milijarde evra Srbije radi unapređenja kvaliteta života građana i funkcionisanja države i da pomogne u reformama. I ovih dana, danas smo razvili specifičan program koji je i predsjedniku Vučiću izuzetno važan i razumem zašto, a to je železnički koridor
koji povezuje Beograd sa Severnom Makedonijom i Evropska komisija je rekla da će podržati taj projekat i mislim da je to izuzetno značajno i pozdravljam odluku predsjednika Vučića na saradnji sa Evropskom unijom na tom projektu, a mi ćemo obezbediti najbolje moguće uslove za veliku investiciju u to. From many different points of view, especially from the perception of what the European Union is and what the European Union represents. Naročito je važna percepcija, stav srpskih građana o Evropskoj uniji i o tome šta ona znači i šta predstavlja. Dakle, sve u svemu mislim da je bila odlična ideja što sam vas pozvao, predsjedniče, i bilo je lepo imati taj razgovor sa vama. Mislim da smo obojice posvećeni i siguran sam da će u budućnosti vaša evropska perspektiva biti još bolja. Thank you, High Representative. President, the floor is yours. First of all, prvo, dear Joseph, thank you very much for your great Joseph, hvala vam puno na gostoprimstvu. Need to say that I've been to Brussels for i bio sam hundreds of times, u Briselu stotinu puta, hiljadu puta, i this is one of the ovo je best visits, jedna od najboljih posjeta. I have ever had to the capital not only of Belgium but of EU, koju sam imao ovdje u prestonicu. The content of this visit, as High Representative has just emphasized, kao što ste već naglasili, razgovarali smo o mnogim temama koje su izuzetno značajne i za Srbiju i za Europsku uniju. I prvo želim da kažem, zbog naših ljudi u Srbiji, da smo u prethodnih 10 godina uspjeli da povećamo uspjeli da povećamo trgovinu i tržišnu trgovinsku razmenu. Danas ona iznosi 25 milijardi. I to pokazuje značaj Evropske unije i njenih zemalja članica za srpsku ekonomiju i za srpsku politiku i za standard života naših ljudi. Glavne teme, naravno, dijalog sa Prištinom, kao što je uvijek slučaj, mi smo posvećeni tome kao i do sada. Sada ćemo sa još posvećenijim pristupom se nadamo konstruktivnijem dijalogu i nadamo se da ćemo stvoriti bolje okruženje za mogući kompromis. I nadamo se da ćemo naći istu odlučnost sa druge strane. Nije potrebno samo nastaviti da radimo na tome, nego i da imamo rešenja u narednom periodu. Druga tema bio je problem vladavine prava kao tema pristupnih pregovora Evropskoj uniji i razgovarali smo o problemima koji se tiču poglavlja 43 i 44, ali i drugih tema, ali i promjene koje se tiču reformi u energetici, u sektoru energetike, i o tome smo već razgovarali, ne samo danas, već pre nekoliko dana sa predstavnicima Evropske delegacije u Srbiji, i ubeđen sam da ćemo učiniti da će biti mnogo napretka na tom polju i da ćemo postići mnogo bolje rezultate nego do sada. Naravno, očekujemo fair pristup sa strane Evropske unije, od strane Evropske unije, i mislim da je to nešto normalno da očekujemo. Tri, usklađenost Srbije sa deklaracijama Evropske unije što se tiče raznih političkih tema koje se pojavljuju na različitim stranama sveta. Očekujem poteškoće, ali također smo razgovarali o
problemu Kosova. Ali mi smo se obavezali i odlučni smo da povećamo nivo usklađenosti sa deklaracijama Evropske unije. I naravno, biće nekih izuzetaka zbog teške pozicije i to ne krijem ni ovde, ni tamo. I nešto što sam očekivao i nisam najavio, moram da kažem da stvaramo veoma plodno tlo. Ursula von der Leyen i kolege su bili zaista spremni da nam pruže podršku i u Beogradu, ali ja sam se plašio da pričam o tome pre našeg današnjeg sastanka sa predsednicom Evropske komisije. I imamo njihovu podršku i sad mogu da kažem da ćemo izgraditi zajedno sa Evropskom unijom železničku prugu između Beograda i Niša, ali i od Niša do Leskovca, Vranja, Tabanovce, Preševo i do severne, do granice sa Severnom Makedonijom, a to će biti velika promjena za našu zemlju. Jer je Srbija veća nego što izgleda i to će stvoriti mnogo novih prilika za građane i za one koji se vraćaju u svoje zemlje, ali i za bolji transport iz Beča, Minhena, Zagreba, kroz Srbiju, do Istanbula i do Skoplja. I zaboravio sam da spomenem Sofiju na putu do Istanbula i to će značiti mnogo, ne samo za putnike, dakle ne samo za transport ljudi, već i za transport robe. I nisam mogao da sakrijem svoje uzbuđenje povodom toga. Jer mislim da je to jedna od najvažnijih stvari koju ću ja postići u toku svog mandata i nadam se da ćemo potpisati ugovor. Ne mogu da kažem kad će to biti, ali već smo pozvali Ursulu von der Leyen u Srbiju da vidi. Imaćemo veliku ceremoniju za otvaranje pruge i nadamo se da ćemo imati sve potrebne potpise na tom ugovoru. Ne samo za modernizaciju i za izgradnju te železničke pruge između Beograda i Niša. To su sjajne vesti za građane Srbije i danas sam ponosan što sam Srbin u Briselu i što sam srpski predsednik koji donosi te divne vesti, a to govorim zato što ćemo dobiti bar 35% fondova iz Evropske unije za taj projekat. I to spada u zelenu agendu i možemo dobiti od 35% do 50% fondova. To je velika količina novca za nas. To je od 600 miliona do 700 miliona evra za taj projekat. Hvala vam puno. Zaista sam mnogo zahvalan i to nas obavezuje da ispunimo obećanja na polju vladavine prava i ostalog, ali to je zaista sjajna vest za Srbiju i za njene građane. Hvala vam za ovu priliku da slavimo. Izvinite što sam oduzeo dosta vremena. Thank you very much. So first question for the EU media. If you can put down your mask and speak to the microphone. Yes, hello. Petra von Wüllersdorf with Slovenian News Agency.
I would like to ask you about this phantom non-paper on promeni granica na Zapadnom Balkanu. To je izazvalo dosta brige i u regionu, ali izazvalo je i kriticizam zato što Evropska unija to nije osudila. Dakle, moje pitanje je prvo, da li takav dokument non-paper zaista postoji, koga je napisao? I ako ne postoji, ideja o promene premještanju granica, koja se ne tiče samo Kosova i Srbije, nego i drugih zemalja u regionu, da li ta ideja postoji? Možete li nam reći jasno da li postoje razgovori u Evropskoj uniji o tome i kakav je vaš stav? A za predsjednika Vučića, šta znate o tim idejama i da li ste o tome razgovarali sa vašim kolegama, sa slovenskim premijerom? I još jedno pitanje o Vašingtonskom sporazumu. Da li on i dalje na snazi? Hvala što me poštate da dam prvi odgovor. Ja nisam dobio taj dokument, takozvani, rekli ste, fantomski dokument. Čuo sam za njega, ali ako je to non-paper, za mene to nije problem. Dakle, to nije zaista pravi dokument, ali hoću da iskoristim ovu priliku da naglasim podršku Evropske unije teritorijalnom integritetu Bosne i Hercegovine, kao i drugim zemljama Zapadnog Balkana. I mislim da treba da se fokusiramo na stvari koje su važne, koje funkcionišu u konstruktivnom dijalogu. Na evropskom putu Srbije, a ne da vodimo debatu o idejama koje nas odvlače od našeg zajedničkog rada, koji se fokusira na dovođenje čitavog Zapadnog Balkana u Evropi. A to je najznačajniji cilj Evropske unije, da integrišemo čitav Zapadni Balkan. I po tom pitanju ću o tome ću danas razgovarati sa kolegama. Prvo, nisam razgovarao sa slovenskim premijerom. Prošli put kad smo razgovarali, to je bilo po pitanju pandemije. Imali smo obojica neka potraživanja. Trebalo je da dovedemo ljude u Srbiju iz Slovenije i Italije i to je bila naša glavna tema. Nažalost, nisam imao priliku da razgovaram s njim u skorije vreme. Uvijek sam otvoren za svaku vrstu debate i ne živimo u dobu inkvizicije i fokusirani smo na našu ekonomiju, na evrointegraciju Srbije i na ekonomski napredak, i to je ono na što mi naglašavamo i oko čega se trudimo u našem radu. Naravno da podržavamo integritet Bosne i Hercegovine. To sam rekao već hiljadu puta i integritet Republike Srpske također. To je naša obaveza. Nisam video ni jedan dokument.
Niko mi nije predstavio takav dokument i ne mogu da lažem o tome. Niti da osudim bilo koga po tom pitanju, nisam video taj dokument i niko mi ga nije spomenuo. Ne znam za ostale, ali niko o tome nije razgovarao sa mnom. Što se tiče sporazuma, Vašingtonskog sporazuma, trudimo se da sprovedemo sve o čemu smo se usaglasili u Briselskom sporazumu. A što se tiče Vašingtonskog sporazuma, nadamo se da će druga strana takođe da se bavi tim problemima, iako do sada nismo videli mnogo, nismo videli reakciju sa druge strane. Tu su u pitanju odnosi Beograda i Prištine, mini Schengen zona i o organizacijama i institucijama. To je o nepriznavanju, o kampanji nepriznavanja. Već godinu dana je reč o tome. Mi već godinu dana, od kad je to potpisano, nismo prekršili tačke Vašingtonskog sporazuma, ali vidjet ćemo šta će druga strana da, kako će druga strana da postupa. I važan je taj proces pod okriljem Evropske unije. Nadamo se da ćemo moći da će biti napretka sa Prištinom, jer je to važno za obe strane na putu, na našem evropskom putu. To je važno zbog životnog standarda naših ljudi i čitave atmosfere u regionu i za povratak mnogih Srba u njihovu domovinu. Next question, Serbian media. Marina Maksimović, Tanja News Agency, High Representative, for your question. Gospodine Borel, razgovarali ste o ubrzavanju evrointegracija Srbije. Da li mislite da će ove godine Srbija učiniti velike korake i otvoriti nove klastere? S druge strane, ako je Evropska unija spremna, a Srbija je također spremna za dijalog, šta možete vi kao medijator uraditi da vratite Prištinu na dijalog u Brisel? A vi ste rekli, predsjedniče, da je to jedna od najboljih poseta Briselu. Da li je to zbog tog infrastrukturnog projekta ili ima i drugih dobrih vesti koje se tiču budućnosti evrointegracije Srbije? Mi radimo najbolje što možemo da bi se nastavio dijalog. Imat ćemo sastanak sa novim premijerom Kosova. Zapravo nije nov, već je bio premijer. I nadam se da ćemo imati novu rundu razgovora 11. maja. Nemam ništa detaljnije da kažem, samo da objasnim koliko je važno da se taj dijalog nastavi, jer je to jedini put da se nađe rešenje koje bi bilo pravno obavezujuće i prihvatljivo za obe strane. To je jedina. Samo evropska perspektiva može da bude motiv da ovaj dijalog uspe. Što se tiče otvaranja novih poglavlja, predsjednik Vučić je razgovarao sa mojim kolegom, komisarom Farelijem i Varhelijem. Mislim da kad je reč o otvaranju i zatvaranju poglavlja, to je nešto što javno mnenje ne razume najbolje. Što javnost ne razume najbolje, pristup je složen proces. Na kraju će zemlje članice odlučivati o otvaranju klastera, ali to također zavisi od pregovora i od napretka Srbije i od primene reformi, naročito na polju vladavine prava.
i od normalizacija u odnosu sa Kosovom, kao i od usklađivanja spoljne politike sa Evropskom unijom, jer ako želite da budete član Evropske unije, morate da imate istu politiku. To je jako važno pitanje. Važno je da poglavlja mogu da budu otvorena za uvek. Pitanje je da li ćemo uspeti da se dogovorimo po pitanju te tri važne stvari. Mislim da sam ja osoba koja je posetio ovaj lepi grad najviše puta od svih evropskih lidera ili zvaničnika. I ne mogu da se hvalim da sam se ovde uvek lepo proveo, da je ovde uvek bilo prijatno, ali danas mogu da kažem da je ovo zaista poseban dan za nas. Jer kao što ste rekli, ne radi se samo o infrastrukturnim projektima, radi se o promeni čitave atmosfere i o ponovnom pokretanju nečega, o tome da se gradi poverenje između nas i da stvaramo novu političku atmosferu, novo ekonomsko okruženje. Infrastrukturni projekat nije samo to, nije samo infrastrukturni, on spada i u zelenu agendu i obuhvata i veći broj investitora. Jer kada imate takvu železnicu koja ide od severa do juga i od zapada do istoka Srbije, onda treba računati na više investitora i u tom slučaju opet napredujemo po pitanju privlačenja stranih investitora i to je izuzetno važno. To nije obična železnica i zbog toga sam jako zadovoljen, kao što sam rekao Ursuli i Josepu. Danas sam izuzetno srećan ovom posetu u Briselu. Ali također, ne radi se samo o tome, već zadovoljen sam i posvećenošću s naše strane, ali i posvećenom pristupu Srbiji na putu, na evropskom putu i očekujemo ubrzanje procesa. To očekujemo i mislim da prvi put to čujete u poslednje 2-3 godine od mene. Ja nisam ni pitao u tom periodu o novim poglavljima i klasterima, a sada očekujemo to i verujemo to i znamo da moramo da uložimo zaista naporan rad i mnogo truda u to i mislim da ćemo to u tome uspeti i da ćemo imati opipljive i dobre rezultate za naše ljude. Thank you. Hvala lepa. Thank you, High Representative. Thank you, Mr. President. Thank you. Hvala vama. I fantastičan vam je srpski. Hvala. Hvala. And thank you, colleagues, for being here. Have a good day.